Sada već je druga godina Snježnog grada u Tesliću bit će obilježena bogatim programskim sadržajem. Iz opštinske turističke organizacije i agencije FIMPOS, koji su zaduženi za organizovanje Snježnog grada, najavljuju niz manifestacija namjenjenih kako djeci i omladine, tako i starijoj populaciji. Uglavnom su predviđeni muzički nastupi. Za sada imamo ugovorene nastupe Igora Vukojevića, benda Lady D koji je bio nedavno na otvaranju Brodveja u Tesliću, zatim nastupi kulturno-umjetničkih društava sa područja opštine Teslić lokalni bendovi, Rising, Trio Akustik, sadržaj za djecu, doček, znači dječje i nove godine, dodjela paketića i trenutno smo u pregovorima sa još nekim izvođačima, tako da se nadamo da će i sadržaj biti još potpunjen. Ovogodišnji snežni grad biće priređen na gradskom trgu već od 17. decembra, a zvanično otvaranje u se specijalni program najavljeno je za 23. ovog mjeseca. Predviđeno je da se grad zatvori 13. januara dočekom do pravoslavne nove godine. Nadamo se da ćemo sa pružiti priliku da te zimske dane provedu na ulicama uz, uz program. Iz turističke organizacije poručuju da pripreme teku planskim tokom, a u prilog tome idu i veće započete aktivnosti na zimskom ukrašavanju ulica.